Umjesto da riješi problem djece Bošnjaka i Hrvata u RS-u, ministar Mutavčija za kršenje ljudskih prava već sedmicama optužuje federaciju. U njoj tvrdi Srbi nemaju pravo na nacionalnu grupu predmeta. Puno je i odjeljenje bošnjačke djece u školi u Konjević polju, ali su umjesto u školskim klupama pod šatorima. Nakon višegodišnjeg šminkanja situacije u RS-u problemi su počeli isplivavati, misli federalni ministar obrazovanja. U nedostatku argumenata i odgovora na pitanja koja se njima postavljaju, ponovo se pokušava vještački praviti neka kriza u federaciji. Ja vam odgovorno tvrdim da u federaciji BiH niti u jednom od 10 kantona ne postoji niti jedno jedino dijete, niti jedan jedini roditelj koji bojkotuje nastavu. Tamo gdje je iskazana potreba ili zahtjev roditelja i djece, dodaje Mašić, uvedena je grupa nacionalnih predmeta. U ovom konkretnom slučaju, ako pričamo u kantonu 10, postoji interes i u opštinama Grahovo i u opštini Drvar i organizuje se kompletna nastava za nacionalnu grupu predmeta po nastavnom planu i programu Republike Srpske. Propisano je to privremenim sporazumom o pravima djece povratnika. Nacionalna grupa predmeta uvodi se za grupu od 18 djece. I to pravilo obavezuje sva ministarstva obrazovanja, pa i ono u RS-u.